U ovoj godini na javni poziv Omladinske banke Modrića prijavljen je najveći broj projekata, njih 29. Među 19 odabranih za realizaciju u ovoj godini su projekti renoviranje i adaptacija kabineta za prvu pomoć, vredan 2400 maraka i projekat Stop govoru mržnje u sportskim dvoranama, čija je vrednost 2700 maraka. Naš projekat se radi o renoviranju prostorija prve pomoći Crvenom krstu, jer godinama nisu renovirane, a mi mislimo da našim projektom ćemo napraviti ljepšu atmosferu za rad ne samo nama, volonterima koji se i takmičimo u oblasti prve pomoći, nego i budućim vozačima koji pohađaju istu prvu pomoć u tim prostorijama. Pisali smo projekat Stop govoru mržnje u sportskim dvoranama, ali to je za električne podizače košiva, kako bi nam lakše omogućili podizanje i spuštanje kao i bezbjednije podizanje i spuštanje koševa i lakšu pripremu treninga i utakmica. Vrijednost odabranih projekata neformalnih grupa mladih za 2023. godinu je 52.660 maraka, od čega su Opština Modrića i Fondacija Mozaik obezbedili 33.170 maraka, a doprinosi iz zajednice su 19.490 maraka. Ono što je veoma bitno s aspekta budžeta opštine Modrića jeste da su svi ovi projekti, dakle, izuzetno korisni za lokalnu zajednicu, za sve naše mjesne zajednice i naravno pohvalio sam sve ove članove neformalne grupa koji su uzeli učešće. Moram da napomenem da ove godine kao nikad do sada nismo imali toliko aplikanata i evo ovo je danas bila prilika da se upoznamo šta će to sve biti urađeno od tih projekata u našim mjesnim zajednicama. Na prvi pogled radi se o manjim iznosima, međutim kada se uzme u obzir da se ipak radi o nekih 50.000 konvertibilnih maraka koji će biti implementirani u toku ove godine, moramo da budemo svi apsolutno zadovoljni. Fondacija Mozaik i opština Modrića 23. i 26. godine zajedno će na osnovu memoranduma uložiti 170.000 konvertibilnih maraka po 85.000 konvertibilnih maraka za podršku oko 65 projekata i oko 12 mikrobiznisa. Na ovakav način kroz program Omladinske banke razvija se i aktivizam i preduzetništvo mladih i ono što je bitno da mladi su ti koji odlučuju koji će biti projekti odobreni, mladi su stvarni resurs u koji treba i vrijedi ulagati i oni kroz ovaj program mogu steći i razvijati svoje pune potencijale. Opština Modrića i Fondacija Mozaik ostvarile su saradnju 2008. godine od kada je realizovano 169 projekata neformalnih grupa mladih iz Modriće. Ukupna vrednost ovih projekata iznosila je 508.120 maraka. U prethodnim godinama realizovana su i 3 mikrobiznisa, dok je ove godine bilo prijavljeno 4, ali su kandidati odustali od projekata.